Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Centralni dnevnik. Ja sam Jelena Stanković, ovo su vijesti dana. Nakon brojnih apela sa domaćih i evropskih adresa da se dijalog mora odvijati u okviru institucija, veći dio opozicije se još nije vratio u poslaničke klupe. Sagovornici Nove M kažu i da su protesti isključivo politički, a da će ocjenu o bojkotu institucija, kao i do sada, dati građani na izborima. Jer su od početka pokazali neodgovornost i neozbiljnost u odnosu na to što su njihove radne prije svega obaveze u parlamentu. Ovakve metode borbe mi vidimo u Srbiji, vidimo u Albaniji, vidjeli smo skoro bili i u Makedoniji, tako da ta vrsta političke borbe, odnosno bojkota parlamenta, smo vidjeli nekoliko puta, vidjeli smo nebrojeno puta, ali nažalost nigdje nije proizvelo konačni rezultat. Prema podacima Centralne banke u Crnoj Gori, skoro 70 fizičkih lica na računima u domaćim bankama ima više od po milijuna eura. Najveći depozit fizičkog lica iznosi 50,3 miliona eura. Libijska nacionalna armija uspostavila kontrolu nad međunarodnim aerodromom Tripoli, koji će postati odskočna daska za zauzimanje drugih važnih objekata u pristonici. Crna Gora obezbijedila efikasan primarni nivo zdravstvene zaštite u skladu sa standardima evropskih država, poručio ministar zdravlja Kenan Hrapović povodom Svjetskog dana zdravlja 7. aprila. Sjutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, u popodnevnim satima kiša. Osmi protest pod sloganom Odupri se počeće u 19 časova. Kako su najavili organizatori protesta koje podržava i opozicija, učesnici će se okupiti na platou ispred Skupštine u Podgorici. Iako je grupa građana zvanično organizator protesta, opozicionari prije potpisivanja takozvanog sporazuma za budućnost od samog početka pružaju veliku podršku skupovima. Osim organizovanja prevoza, nerijetko su pozivali građane kako sa društvenih mreža, tako i skupštinskih zasjedanja na proteste. Protekle subote je potpisan sporazum između predstavnika opozicije i formalnih organizatora protesta. U njemu se navodi da će se učesnici zalagati za formiranje vlade građanskog jedinstva, čiji će zadatak biti, kako kažu, održavanje fer i slobodnih izbora. Potpisnici su se obavezali na bojkot svih izbora do ispunjenja zahtjeva. U međuvremenu je održan još jedan sastanak opozicije sa formalnim organizatorima, gdje su, kako su kazali, dogovoreni zajednički koraci. Predsjednik države Milo Đukanović kazao je da su protesti politički jer su zahtjevi sa skupa politički. Dodao je da iza njih stoje opozicione partije, da je pokretačka snaga i parapolitička struktura. I dok formalni organizatori tvrde da nema pozadine protesta, sa druge strane predsjednik Crne Gore Milo Đukanović u intervjuu Associated Presu kaže da strane sile igraju značajnu ulogu u političkim protestima u Crnoj Gori na kojima se traži njegova smjena. Proteste podržava i odbjegli kontroverzni biznismen sa Interpolove potjernice Duško Knežević, koji je poručio da se oni moraju radikalizovati. Kako prenose proopozicioni mediji, zamjerio je ljudima iz koncerna Vijesti da previše sebi daju za pravo, jer kako se izrazio, već uveliko dijele ministarska mjesta u budućoj vladi. Željko Ivanović i Marijana Kadić-Bojanić ne odgovaraju na ranije poruke i pitanja da li stoje iza protesta. A nakon brojnih apela sa domaćih i evropskih adresa da se dijalog o važnim političkim i društvenim pitanjima mora odvijati u okviru institucija, veći dio opozicije se još nije vratio u parlament. Generalni sekretar OEBS-a Tomas Germinger kazao je nedavno da su protesti demokratski način djelovanja, ali da se dijalog o izbornom zakonodavstvu mora vratiti u institucije. Sagovornici naše televizije kažu da su protesti isključivo politički, a da će ocjenu o bojkotu institucija, kao i do sada, dati građani, i to na izborima. Detaljnije u priči naše Aleksandre Đurović. Sa svih relevantnih međunarodnih i evropskih adresa uveliko stižu poruke da se politički dijalog vrati u institucije, ali da se izmjene crnogorskog izbornog zakonodavstva završe kako su bile počele, dijalogom političkih aktera. Takav stav nedavno iznio prilikom posjete Crnoj Gori i generalni sekretar OEBS-a Tomas Greminger. Opozicija, međutim, bojkotuje rad odbora za izmjenu izbornih zakona. Crna Gora je veoma ozbiljna kada je posrijedi sprovođenje preporuka naše misije, i to je dokazala tokom izbora 2016. i 2018. OEBS je bio zadovoljan formiranjem ad hoc odbora prošlog oktobra.
Ozbiljan je posao urađen. Nažalost, zbog bojkota parlamenta dijela opozicije, mi nemamo neophodnu većinu koja bi zaključila ovaj proces sprovođenja naših preporuka. Dalje se, nakon sastanka najviših zvaničnika, ali i opozicionara sa Gremingerom, u saopštenjima navodi da ipak u EPS-u očekuju da se taj posao što prije završi i da se formira pogodno tlo za održavanje izbora 2020. Prvi čovjek OEPS-a dodao je da su protesti legitiman vid izražavanja nezadovoljstva građana u demokratskim društvima. Ipak, kako kaže, volio bi da se o problemima razgovara u institucijama koje su za to i ustavom predviđene. Iz vladajuće stranke kažu na poruke Gremingera da, iako su izbori u našoj zemlji sve bolje organizovani, opozicionarima se često izlazilo u susret. Tako je na njihov zahtjev i formiran odbor za izborno zakonodavstvo. Oni koji bojkotuju parlament od samog početka, od njih i ne očekujemo da se vrate, jer su od početka pokazali neodgovornost i neozbiljnost u odnosu na to što su njihove radne, prije svega, obaveze u parlamentu. To se ponavljalo sa svih relevantnih adresa, to je u stvari na kraju krajeva nešto što smo mi socijaldemokrate govorili još od početka ovog saziva, to je da je parlament jedino mjesto gdje možemo da razgovaramo. Direktor Građanske alijanse Boris Raonić u izjavi za Novu M podcrtava. Ovakve metode borbe mi vidimo u Srbiji, vidimo u Albaniji, vidjeli smo skoro bili i u Makedoniji, tako da ta vrsta političke borbe, odnosno bojkota parlamenta, smo vidjeli nekoliko puta, vidjeli smo nebrojeno puta, ali nažalost nigdje nije proizvelo konačni rezultat. Da se dijalog mora voditi u parlamentu smatra i nezavisni poslanik Aleksandar Damjanović. Preferiram dijalog, jesam za dijalog, jesam za, ako treba, oštru argumentaciju ovdje u parlamentu, suprotstavljanje stavova. Iako u radu odbora za izmjenu izbornog zakonodavstva ne učestvuju opozicionari, iz DPS-a poručuju da rade nesmetano. Opozicionari su se više puta oglušili o poruke sa evropskih adresa, da se politička debata vodi u institucijama i da se ti demokratski principi moraju poštovati, obzirom da su izbori 2016. priznati kao legalni i demokratski sa najviših adresa, podsjećaju sagovornici Nove M. Građani su posljednju riječ kazali na parlamentarnim izborima 2016. godine i povjerili mandate kako vlasti, tako i opozicionim predstavnicima da ih upravo predstavljaju i da preko njih artikulišu interese u instituciji kakav jeste parlament. Oni su izabrali selektivan bojkot, danas su oni, pojavljuju se u ulozi organizatora protesta. Mi smo prosto i 2016. godine imali ono što se zvalo vlada izbornog povjerenja. I opet smo došli u situaciju da i posle toga opozicija priznaje izbore samo u onim opštinama gdje su oni vlast. A da je sve drugo nelegitimno, da bojkotuju parlament, ali da se i tekako ne odriču privilegija koje dobijaju, a to su njihove plate. I nakon potpisa takozvanog sporazuma za budućnost, sa opozicijom formalni organizatori protesta insistiraju da su protesti navodno građanski. Protesti su, prema mišljenju naših sagovornika, isključivo politički. Definisati bilo koje proteste nepolitičkim je nesuvislo i označava nepoznavanje elementarnih pravila iz političke teorije. Od samog početka vidimo da su opozicione partije podigle svoju ukupnu infrastrukturu i vidimo da iz protesta u proteste njih sve ima manje na ulici. Zahtjevi od samog početka bili politički. Sada je jasno da ovo jesu par excellence politički protesti i da se na njima traži ono što bezuspješno pokušavaju kolege iz opozicije, to je da se domognu vlasti koja ne proizilazi iz izborne volje građana. Nezavisni poslanik Aleksandar Damjanović kaže biće na protestima ukoliko budu mirni i demokratski, ali poziva opozicionare da prevaziđu unutrašnje podjele. Međutim, česte su međusobne prozivke opozicionara. Jedan od lidera DF-a, Nebojša Medović, optužio je nedavno u objavi na društvenim mrežama šefa SDP-a Ranka Krivokapića da mu je navodno plagirao izjavu datu na zajedničkom sastanku opozicije sa Gremingerom. Razlike među opozicionarima su evidentne i preduboke da bi bili nosioci bilo kakvih političkih odluka, tvrde naši sagovornici. Ukoliko bi oni razdvojili svoje djelovanje, naravno koordinisane, pretpostavljam da bi bilo mnogo efikasnije, jer ovako više jednim drugima smetaju nego što zajedno mogu da postignu. Mislim da je
prošlo dovoljno vremena da ukupna crnogorska javnost shvati da ne postoji kohezivni faktor unutar same opozicije, osim mržnje prema Demokratskoj partiji socijalista. Meni nije potreban taj primjer da shvatim da u opoziciji, prvo u ideološkom smislu, onda na primjeru nekih lokalnih samouprava, prosto ne postoji sklad i zajedničko djelovanje. Nakon stavova generalnog sekretara OEBS-a oštre riječi uputio Demokratski front, nezadovoljan porukama iz te renomirane međunarodne organizacije. Oni su saopštili da je najbolje da se kancelarija OEBS-a zatvori, nazavši ih ekspoziturom vlasti. Generalizovati stvari na to nivou nije mudar politički potez i mislim da treba mnogo više strpljenja i energije uložiti u lobiranju unutar tih institucija. Ne možete se ni u društvenom ni u političkom životu ponašati na način na koji to rade predstavnici Demokratskog fronta, tako što ćete saopštavati, opet kažem, različite diskvalifikacije na račun ljudi koji ne misle isto kao vi. Sagovornici naše televizije zaključuju da konačnu ocjenu o radu političkih partija kao i do sada, da će građani na izborima jedinom kredibilnom i legalnom ispitu volje. A više stotina građana protestovalo je na Crnom jezeru zbog najavljene gradnje bungalova. Sa protesta je poručeno da je potrebno sačuvati Crno jezero i da ne treba dozvoliti gradnju u njegovoj blizini i u sklopu Nacionalnog parka Durmitor. U zaštitu Durmitora stali su i glumci. Ministar održivog razvoja i turizma Pavle Radulović ranije je najavio da će sazvati kolegijum i povući plan privremenih objekata u Nacionalnom parku Durmitor kada zvanično dobije odluku Skupštine opštine Žabljak. Ministar je obećao da se ništa neće graditi od rampe ka jezeru. Današnji Ulcinj prati ukupan razvoj cijele Crne Gore, članice NATO-a, prve naredne članice Evropske unije i države sa najdinamičnijom rastućom ekonomijom u regionu, a i šire. Ocijenio je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović, koji je uputio čestitku povodom 6. aprila dana opštine Ulcinj predsjedniku Ljorun Rekiću, predsjedniku Skupštine opštine Iliru Čapuniju, odbornicima i građanima Ulcinja. Ulcinj je grad isklesan u vjekovima kao prostor bogate istorije i raskršće naroda i religija, sinonim za multikulturalnost i multikonfesionalnost kojim se Crna Gora odavno ponosi. Ulcinj će u godinama koje predstoje, zahvaljujući dugoročnim i održivim planovima, zasigurno valorizovati svoje resurse i nadgraditi svoju turističku i privrednu ponudu, što je garant sigurne i izvjesne bolje budućnosti. Prelazimo na ekonomske teme. Prema podacima Centralne banke Crnoj Gori, skoro 70 fizičkih lica na računima u domaćim bankama imaju više od po milijon eura. Provjerili smo koliko iznosi najveći depozit fizičkih lica, a koliko pravnih lica. Eh, da mi je milijon eura. To je rečenica koju smo gotovo svi izgovorili barem jednom u životu. Međutim, ta želja se, ako je suditi po podacima Centralne banke, ostvarila za skoro 70 građana. Na kraju 2018. godine ukupno 68 fizičkih lica u Crnoj Gori ima depozit u banci u iznosu većem od milijon eura. Najveći depozit fizičkog lica iznosi 50,3 miliona eura. Kada se to uporedi sa najvećim depozitom pravnih lica, onda dolazimo do računice da je najbogatiji Crnogorac za preko 20 miliona eura u finansijskom smislu teži od preduzeća koje ima najviše novca u domaćim bankama. Najveći depozit pravnog lica u Crnoj Gori na kraju prethodne godine bio je 29,3 miliona eura. Pitanje je da li je građanin koji ima više od 50 miliona eura na računima u domaćim bankama i najbogatiji Crnogorac. Zato što nema podataka koliko stanovnici Crne Gore imaju na računima banaka u inostranstvu. Ta evidencija ne postoji, međutim ono što je izvjesno jeste da se broj milionera u Crnoj Gori povećava. Na kraju 2013. godine broj fizičkih lica u Crnoj Gori koji su imali depozit u iznosu većem od milijon eura bio je 58, odnosno za 10 manje nego na kraju 2018. godine. Ko su crnogorski milioneri, javnost ne zna. Njihova imena se ne saopštavaju jer to ne dozvoljava Zakon o bankama.
vijesti iz svijeta. Libijska nacionalna armija pod komandom Halife Haftara uspostavila je punu kontrolu nad međunarodnim aerodromom Tripoli. Navodi se u saopštenju vojske u kojem se ukazuje da će ovaj aerodrom postati odskočna daska za zauzimanje drugih važnih objekata u prijestolnici u narednih nekoliko sati. U velikim poplavama koje su zahvatile jugozapadnu provinciju u Iranu poginulo je najmanje 70 ljudi. Paravojne formacije na zapadu Libije sukobile su se sa snagama komandira Kalife Haftara i zarobile oko 100 njegovih vojnika nakon najavljene ofanzive na Tripoli. Veći sukob Haftarovih jedinica i paravojnih formacija mogao bi da u Libiji dovede do nasilja kakvo nije viđeno od prevrata 2011. godine, navodi agencija AP. Agencija ocjenjuje da su po znakom pitanja i mirovni pregovori pod okriljem UN-a zakazani za 14. april. Ranije je saopšteno da države članice Saveta bezbjednosti UN-a u potpunosti podržavaju napore za pomirenje u Libiji. Članice su izrazile potpunu podršku generalnom sekretaru i specijalnom izaslaniku i pozvale sve strane da ponovo počnu dijalog, ispoštuju svoje obaveze i djeluju unutar Ujedinjenih nacija. Grčka policija sukobila se sa migrantima i izbjeglicama koji kampuju u blizini sjeverne granice u nadi da će preći u susjedne zemlje i nastaviti dalje u Europu. Stotine ljudi, uključujući djecu, stigle su u četvrtak na polje pored izbjegličkog kampa Dijavata u blizini granice sa sjevernom Makedonijom i započele postavljanje šatora. Policija je ispalila suzavac na desetine ljudi koji su bacali kamenje i boce, mada su neki od njih u naručju držali djecu, pokušavajući da razbiju policijski kordon i stignu do puta koji vodi do granice. Ljudi su odbili da odu uprkos pozivima da se vrate u smještene centre i upozorenja da će dalje putovanje biti nemoguće. Laž je da će granica biti otvorena, saopštili su zvaničnici. Najmanje 70 ljudi je poginulo u velikim poplavama koje su zahvatile jugozapadnu provinciju Kuzestan u Iranu, saopštili su iranski zvaničnici. Evakuisano je najmanje 9 gradova i desetine sela, javlja AP, dodajući da je ta provincija prethodno bila pogođena višegodišnjom sušom. Zvaničnici su saopštili da je oko 400.000 ljudi ugroženo u toj provinciji sa oko 5 miliona stanovnika. Ugrožene žitelje Kuzestana su spasilačke ekipe prevezle u obližnja skloništa, uključujući 3 vojne kasarne. Ponovo domaće teme. Crna Gora istrajno promoviše koncept zdravlja za sve i jednakost u dostupnosti zdravstvene zaštite, obezbjeđujući primarni nivo zdravstvene zaštite u skladu sa standardima evropskih država, poručeno je povodom 7. aprila Svjetskog dana zdravlja, koji je nizom aktivnosti obilježen na Trgu nezavisnosti. Ovogodišnji slogan Svjetske zdravstvene organizacije je univerzalna zdravstvena pokrivenost, zdravstvena zaštita za sve. Detaljnije u prilogu Mirjane Popović. Crna Gora je obezbijedila efikasan primarni nivo zdravstvene zaštite koji u skladu sa standardima europskih država, kazao je ministar zdravlja Kenan Hrapović. Crnogorski zdravstveni sistem u ovom segmentu primarne zdravstvene zaštite stoji rame uz rame sa razvijenim europskim zemljama. Prostora za napredak svakako ima, jer reforme su prisutne u zdravstvenom sistemu i mi ih veoma uspješno sprovodimo. Današnji dan treba da bude prilika da pokažemo poseban i odgovoran odnos svih nas prema samima sebi, da budemo odgovorni i prema preventivnim i screening programima za koje je država obezbijedila sve neophodne resurse, jer vlada Crne Gore je univerzalnu pokrivenost zdravstvenom zaštitom za sve građane stavila u vrh svojih prioriteta. Zdravlje bi trebalo da bude osnovno ljudsko pravo, a ne privilegija odabranih, poručili su i Svjetske zdravstvene organizacije. Svako ima pravo na zdravstvenu zaštitu kada mu treba i gdje mu treba, a da pri tome ne bude izložen riziku osiromašenja ukoliko posegne za nekom zdravstvenom uslugom ili ukoliko posegne za nekim lijekom. Direktor Doma zdravlja Podgorica Nebojša Kavarić je kazao da je cilj te institucije da u toku naredne godine poveća broj zaposlenih ljekara kako bi svaki građanin imao svog izabranog doktora. U Domu zdravlja ovdje Podgorica dnevno otprilike oko 7.000 građana svaki dan uđe. U brojnim savjetovalištima koja postoji u primarnoj zdravstvenoj zaštiti u Crnoj Gori trudimo se da ispunimo ono što je osnovni moto primarne zdravstvene zaštite i što Svjetska zdravstvena danas promoviše, pokrivenost, univerzalna pokrivenost svih krajeva, dijelova, teritorije za koju smo odgovorni i trudimo se da ispunimo tu svoju ulogu. Jedini
Problem koji se pojavlja to su demografska kretanja unutar same Crne Gore. Imamo ogroman broj stanovnika koji gravitira prema glavnom gradu. Kavarić je pozvao građane da redovno obavljaju preventivne preglede u cilju očuvanja zdravlja. U nastavku dnevnika jedna zanimljivost. Kamere zamke u Nacionalnom parku Biogradska gora prije dva dana zabilježile su prisustvo prvog medvjeda ove godine na području ovog parka. Prema prvim procjenama stručnjaka nije u pitanju medvjed Nikola, koji je 2017. godine uhvaćen i obilježen ogrlicom u cilju njegovog praćenja, već nova jedinka. Praćenje ove vrste dosta je teško, iako ona ima ustaljene navike. Za sada ih pratimo samo na lokacijama gdje su postavljene kamere, koje su ujedno i privremeno hranilište. Ovaj nalaz nas posebno raduje i govori u prilog tezi da u toku zimskog perioda nekoliko primjeraka ove vrste zimuje na području parka. Također ohrabruje podatak da se radi o novoj jedinki, a ne o već ranije primjećenom, a kasnije i obilježenom medvjedu Nikoli. Saopšteno je iz organizacije Parkovi Dinarida. April u Telemach videoklubu. Žigosani u reketu pred premijere novih epizoda. Finalna sezona serije Potpredsjednica, Milijarder, hit serije, Tajna u njenim očima, Agenti Shielda i Tijelo je dokaz. Premijera serije Versailles i novih sezona, Odsustvo i Novajlija, novi filmovi, Osloni se na pita, Klub zadovoljnih žena, Stranci se mole noću, Srećna porodica i još crtanih filmova za najmlađe, kao i sjajni dokumentarci. Uđi u videoklub i biraj na E.ON i D3 platformama. A u nastavku sportske vijesti sa nama u studiju je kolega Milosav Milatović. Milosave, pred košarkašima i rukometašicama budućnosti je sutra veliki izazov. Tako je. Volija sutra gostuju ekipi CDVite. Plani će u Zagrebu igrati majstoricu za plasman u finale ABA lige. Budućnost ove sezone nije ostvarila veliku pobjedu gostima, gubila je od CDVite, Crvene zvezde i Partizana, a Euroligu je završila sa 15 poraza na strani. Sjutrašnji meč je prava prilika da izabranici Jasmina Repeše pokažu da im je mjesto u finalu regionalnog takmičenja. Meč, posle kojeg nema nazad, ovo je za nas biti ili ne biti. Mislim da smo spremni za ovakve mečeve i da imamo dovoljno iskustva u ekipi, da je dosta nas prošlo već ovakav period. Mislim isto da smo kvalitetnija ekipa od CDVite. Rukometašice budućnosti sutra dočekuju ekipu Vipersa u prvoj četvrtfinalnoj utakmici Lige šampiona. Uprkos povredama koje su zadesile ekipu plavih, u sutrašnjem meču moći će da računaju na Đorđinu Jauković. Najperspektivnija crnogorska rukometašica, lijevi bek plavih, oporavila se od povrede i spremna je da pruži sve od sebe na predstojeće dvije utakmice. Tokom oporavka bodrila je svoje saigračice, a kako je kazala za našu televiziju, teže je gledati sa strane i navijati sa tribina nego biti na terenu. Ja sam stvarno bila preponosna na sve djevojke jer je svaka dala svoj maksimum i posebno se protiv Rostova i onda protiv Bresta u gostima vidjelo kako su izgarale na terenu, kako su se borile jedna za drugu, tako da mi onda stvarno srce bilo puno. Kao najbolji strijelac budućnosti, dominantna i u odbrani i u napadu, a bez Milene Rajčević, da li osjećaš da je sva odgovornost na tvojim leđima? Pa uvijek je bilo te odgovornosti, ali mislim da to ne treba shvatiti kao neki pritisak. Nama znači ove dvije utakmice šta bi značilo za nas da se plasiramo na Final Four, tako da ono što mogu da obećam da ćemo svi dati svoj maksimum. U Kristijan Sandu prošlogodišnji meč plave su izgubile od Vipersa 29-19, a pred domaćim navijačima slavile 26-23. Jauković je istakla da su Podgoričanke spremne da dočekaju tim koji je u Norveškoj preuzeo primat od Larvika. Imamo iskustvo igranja protiv njih i znamo koji recept kako da ih pobijedimo. Sad, stvarno smo se dosta spremali, koristili smo i te utakmice od prošle sezone da ih analiziramo jer ne mogu oni toliko toga da promijene. I pratili smo i ovu sezonu, tako da mislim da ne mogu da nas iznenade. Gdje je protivnički tim najopasniji i koje je njihovo oružje? Mislim da je to tranzicija, jer najviše iz tranzicije zabijaju golova, a i onda
mi moramo nekim sigurnim napadom i da sigurno stvaramo neke gol šanse, jer ipak imaju jedan od najboljih golmanki svijeta na golu, tako da iz tih nekog sigurnog napada moramo dobro se vraćamo odbrane, jer oni bukvalno svaku neku grešku kazne. Mladi ste tim, da li je ovo veći uspjeh za budućnost? Ovo jeste uspjeh, ali mislim kad bismo svi znamo da će biti teško, jer iskreno Vipers je favorit sad u ovom trenutku, ali kad bismo eto odradili taj posljednji korak više, odnosno prošlu sezonu, prolazak na Final Four, mislim da bi to bukvalno bilo za nas kao da smo osvojili. Najjače oružje plavih odbrana, smatra Jauković, mora biti na najvećem mogućem nivou u naredne dvije utakmice. Duel sa norveškim timom igraće se u Morači u nedjelju u 19 sati. Podsjetimo, danas je odigrana prva utakmica 28. kola Telekom prve crnogorske fudbalske lige, Rudar OFK Titograd 2-2. Ostale utakmice su na programu u nedjelju od 16 sati. Sutjeska gostuje Mornaru, Budućnost će pod Goricom dočekati Iskru, dok će Petrovac i Zeta igrati u meču za Europu. Lovćen dočekuje Danilovgrad. Toliko o sportu. Na Balkanu će 7. aprila biti promjenljivo oblačno vrijeme sa dosta sunčanih intervala. Najtoplije će biti u Beogradu 22 stepena, a kiša se očekuje u Splitu i Podgorici. U Crnoj Gori u nedjelju očekuje se postepeno na oblačenje. Prije podne uglavnom suvo, posle podne mjestimično kiša praćena grmljavinom. Vjetar slab do umjeren, promjenljivog pravca. Jutarnja temperatura vazduha od 0 do 10, maksimalna dnevna do 20 stepeni. U Podgorici za sjutra meteorolozi najavljuju promjenljivo do potpuno oblačno vrijeme, mjestimično kiša ili pljusak praćen grmljavinom uglavnom u drugom dijelu dana. Vjetar slab istočni i jugoistočni. Jutarnja temperatura vazduha oko 9, maksimalna dnevna do 18 stepeni. Za kraj podsjećanje na vijesti dana. Nakon brojnih apela sa domaćih i evropskih adresa da se dijalog mora odvijati u okviru institucija, veći dio opozicije se još nije vratio u poslaničke klupe. Sagovornici Nove M kažu i da su protesti isključivo politički, a da će ocjenu o bojkotu institucija, kao i do sada, dati građani na izborima. Jer su od početka pokazali neodgovornost i neozbiljnost u odnosu na to što su njihove radne, prije svega, obaveze u parlamentu. Ovakve metode borbe mi vidimo u Srbiji, vidimo u Albaniji, vidjeli smo skoro bili i u Makedoniji, tako da ta vrsta političke borbe, odnosno bojkota parlamenta, smo vidjeli nekoliko puta, vidjeli smo nebrojeno puta, ali nažalost nigdje nije proizvelo konačni rezultat. Prema podacima Centralne banke u Crnoj Gori, skoro 70 fizičkih lica na računima u domaćim bankama ima više od po milijuna eura. Najveći depozit fizičkog lica iznosi 50,3 miliona eura. Libijska nacionalna armija uspostavila kontrolu nad međunarodnim aerodromom Tripoli, koji će postati odskočna daska za zauzimanje drugih važnih objekata u prijestolnici. Crna Gora obezbijedila efikasan primarni nivo zdravstvene zaštite u skladu sa standardima evropskih država, poručio ministar zdravlja Kenan Hrapović povodom Svjetskog dana zdravlja 7. aprila. Sjutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, u popodnevnim satima kiša. Gledali ste Centralni dnevnik. U nastavku možete pogledati serije Anđeli iza mog sina. Hvala vam na pažnji.